mi... Samo ja ovdje smijem da fatam, jada. Ma daj mi pantalone, ovi tvoji... To ti je korpus delikti, prijatelju. Korpus delikti. Ma jok, to su moje pantalone. Pa kad su tvoje što je skidaš na javnom mjestu, u Picim park skidaš pantalone. Jeli? Čuti! Hajde brš čut, bješ čut, mrš bješ čut. Ko si ti? Kako zoveš ti? Moj. Ime i prezime. Tepkovi. Oprosti šta reče. Daj bre, pazi na času jebote. Tepkovi. Trpkovi. Ne. Trpković. Jebem ti kuma.